Sva biračka mjesta u općini Žinice na vrijeme su otvorena, u tom dijelu nije bilo nikakvih problema. Prema informacijama koje dobijamo sa terena, situacija je prilično dobra, korektna, uredna, zaista nikad bolja u odnosu na sve do sad ranije provedene izbore. Jedini problem koji se pojavljuje na biračkim mjestima jeste da imamo lica koja su došla da glasaju sa ličnom kartom koja je istekla, odnosno nemaju nijedan važeći dokument i insistiraju da glasaju. Naravno, prema izbornom zakonu situacija je jasna. Osoba može glasati ako ima jedan od važeća tri dokumenta sa fotografijom. Radi se o licima starije, uglavnom starije životne dobi. Što se tiče izlaznosti, izlaznost je 12,5% do 11 sati. Komparirajući to sa ranijim izborima, to je otprilike dobar rezultat. U općini Žinice, čini mi se, poslije 15 sati najveći procenat izlaznosti se dešava, tako da očekujemo u narednom periodu da će se situacija drastično promijeniti. Nikakvih drugih problematičnih situacija nema.